U susret aprilu mjesecu čistoće u našoj opštini danas je na inicijativu načelnika opštinske uprave Tutina Adana Šehovića održan sastanak sa nadležnim službama i preduzećima kako bi se okvirno ustanovio plan rada vezan za ovu akciju u narednom mjesecu. Za ove namjene u budžetu opštine Tutin ove godine izdvojeno je 2 miliona dinara. Ovogodišnja akcija april mjesec čistoće u opštini Tutin biće jedna od najintenzivnijih u posljednjih nekoliko godina. Na današnjem sastanku načelnika opštinske uprave Tutina sa predstavnicima opštinske komunalne inspekcije, Centra za socijalni rad, javno-komunalnog preduzeća Gradac i sekcije za puteve, okvirno je dogovoren plan djelovanja i koordinacije pred nastupajuću akciju. Također planirano je da u toku akcije budu uključene i sve ostale institucije, ustanove i organizacije sa teritorije naše opštine. Htio bih da upoznam građane opštine Tutin da smo mi danas na jednom sastanku dogovorili načelno, odnosno počeli sa pripremom plana za realizaciju projekta april mjesec čistoće. Kao što je znate, svake godine opštinska uprava Tutin organizuje mjesec čistoće na teritoriji naše opštine, a sve u cilju da dovedemo teritoriju naše opštine u jedno čistije, lepše, uređenije stanje. S tim u vezi mi pozivamo svo građanstvo da uzme učešće u ovoj akciji. Pored građanstva mi ćemo u okviru plana predvideti uključivanje svih pravnih lica, odnosno institucija opštine Tutin koji izraze želju da pomognu realizaciji samog plana, kao i osnovne i srednje škole na teritoriji opštine Tutin. Smatramo da ćemo realizacijom jednog ovakvog plana dovesti Tutin da on bude lepši, čistiji, uređeniji za život nas i naše djece. Akcija april mjesec čistoće zvanično počinje 1. aprila i obuhvata čišćenje svih ulica i javnih površina u gradu i mjesnim centrima.